Odbor za javna priznanja kantona Sarajevo dostavio je prijedlog dodjele plaketa i priznanja kantona Sarajevo. Ko će dobiti plakete priznanja, ko uopće predlaže ova imena, o tome govorimo u nastavku. Sa mnom u studiju je moj gost Elvedin Okerić, predsjednik Odbora za javna priznanja kantona Sarajevo, kojem želim dobro jutro i hvala vam što ste s nama. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ko će to biti počasni građani kantona Sarajevo? Pa evo, kao i svake godine u skladu sa zakonom o javnim priznanjima, Odbor za javna priznanja kantona Sarajevo je proveo određene procedure, izanalizirao prijedloge i donio odluku. O proglašenju počasnog građana kantona Sarajevo predložen je Erik Larsson. Zatim, dodjela plakete kantona Sarajevu je pripala gospodinu Ifetu Faragetu, poznatom advokatu iz slučaja Dženan Memić i David Dragičević. Zatim, kada su u pitanju kolektivne plakete, one su pripale Mih Bio Deo Sarajevo na čelu sa vlasnikom Hajrizom Brčvakom, zatim Tekvando Savezu Bosne i Hercegovine, te poskumna plaketa kantona Sarajeva pripala gospođi Belmi Šuljanin, jednoj od humanistica i prvoj žrtvi koronavirusa koja nas, evo, nažalno zadesla i nas kao i ostatak svijeta. Tako je, dakle, 37-godišnja Belma Šuljanin, vjerujem da to mnoge žene, djevojke u Bosni i Hercegovini znaju, koja je preminula nakon rođenja svog sina u augustu, čini mi se, prošle godine. Ko je uopšte predložio sve ova imena? Ko ima pravo da predlaže odbor imena? Imaju pravo da, da predlažu građani, udruženja, zatim članovi Odbora za javna priznanja. Kada je u pitanju prijedlog gospodina Erika Larssona, ja sam predložio kao član Odbora za javna priznanja. Erik Larsson je bivši međunarodni tužioc u specijalnom tužilaštvu Bosne i Hercegovine koji se bavi organiziranim kriminalom i borbom protiv korupcije. On je od početkom 2020. godine kao obnaša dužnost Uredu za borbu protiv korupcije kao američki savjetnik američkog ambasadora i pomaže Uredu za borbu protiv korupcije na osnovu svojih iskustava koje je stekao. I ono što možemo vidjeti, evo već godinu dana imamo jako puno pouka i poruka kada je u pitanju aktivnosti u borbi protiv korupcije u kantonu Sarajevo. Kanton Sarajevo je prepoznat već od 2016. godine po antikoruptivnim aktivnostima, ne samo u regioni, već i kod međunarodne zajednice koja daje veliku podršku. Stoga smo odlučili da njega predložimo za počasnog građana kantona Sarajeva. Uh-huh. Ostali članovi odbora se složili. Koji još čini članove Odbora za javna priznanja? Zastupnici u Skupštini kantona, gospođa Bilsena Šahman, zatim Segmedina Serna Bajramović, zatim gospodin Mirza Čelik, dopredsjedavajuća Danijela Kristić, Neira Dizdarević i to su članovi odbora za... Dakle, jednoglasno ova imena su usvojena. Sad to treba da se potvrdi na skupštini 27. aprila. Tako, na skupštini koja je zakazana 27. aprila potrebno je potvrditi ove prijedloge i odbora za javna priznanja koji je proveo proceduru, kao što sam kazao. Tako da nadamo se da će skupština podržati jednoglasno ove prijedloge, jer uistinu svi ovi prijedlozi koji smo naveli su prepoznati čak i od javnosti. Recimo, gospodin Ifet Feraget je predložen za plaketu kantona Sarajevo. Advokat, borac za istinu i pravdu, koji je prepoznat kroz dva slučaja, Dženan Memić i David Dragičević. Zatim, Mih Bio Sarajevo na čelu sa vlasnikom Hajrizom Brčvakom, koji je dobio plaketu kao doprinos u razvoju privrede i veliki je humanista, zapošljava oko 500 uposlenika. I jedna od donacija koju je, od mnogobrojnih donacija koju je dao, karakteriše ga što je na samom početku pandemije donirao jednu veliku donaciju medicinske opreme građanima
Bosne i Hercegovine. Dakle, to treba sve da se potvrdi na sjednici 27. aprila, sjednici Skupštine. Plakete i priznanje biće dodijeljene u okviru dana kantona Sarajevo od 2. do 9. aprila. Jesu li već počeli možda, znate li, neke pripreme? Kako će to sve izgledati budući da je vrijeme pandemije? Pa, s obzirom na vrijeme pandemije, sve manifestacije će biti prilagođene u skladu sa mjerama koje su propisane od strane kriznih štabova. Nažalost, i ove godine će biti reducirane, kao i prošle, tako da šta je tu, učinit ćemo sve da javnost informišemo, a naravno na vama i ostalim medijima je da to što bolje popratite. Pa evo, pozivamo vas da budete dio medija koji će prenositi. Hvala lijepo, mi smo uvijek tu, naravno u skladu sa epidemiološkim mjerama, kako nalaže kanton Sarajevo krizni štab. Kad govorimo o sjednici Skupštine kantona, vi ste predsjedavajući. Šta će to biti na dnevnom redu 27. aprila? Pa možda od značajnijih tačaka dnevnog reda bit će nacrt zakona o nepotizmu i stranačkom osprečavanje nepotizma i stranačkog zapošljavanja u institucijama kantona Sarajevo, zatim zakon o povratnicima u Srebrenicu. To su možda dva nacrta zakona koji su značajniji kada je u pitanju zakon o sprečavanju nepotizma i stranačkog zapošljavanja. To je jedan set zakona sa kojim će se otprilike zaokružiti antikoruptivna aktivnost u kantonu Sarajevo koje su krenule 2016. godine. Skupština kantona Sarajevo je donijela zakon o porijeklu imovine, zatim preko Ureda za borbu protiv korupcije objavljeno je niz registara imenovanih izabranih lica, registre plata, zatim evo sada imamo registre u Ministarstvu privrede, registre o poticajima. Tako da svi ovi zakoni čine jedan set antikoruptivnih zakona gdje kanton Sarajevo izdižu za lidera ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u regionu gdje je po prvi puta se na ovakav način suprotstavlja borbi protiv korupcije. Pored ovog zakona već očekujemo za možda tamo narednu redovnu sjednicu, da li u maju ili junu, priprema također nacrta zakona o prevenciji borbe protiv korupcije gdje bi trebalo da predvidi zaštitu zviždača. To jeste zaštita prijavitelja korupcije u kantonu Sarajeva. Dakle, radi se na korupciji definitivno u kantonu Sarajeva? Jako puno i imamo jako puno rezultata. Ono što je važno kada su u pitanju zakonski propisi i najbolji vid borbe protiv korupcije i generalno popravljanja stanja u društvu jeste da sve one nedostatke koji se prepoznaju u društvu neophodno je ugraditi u zakonske propise. Ukoliko ne budu ugrađeni u zakonske propise, onda imamo na neki način pojedinačnu neku borbu, dok je neko od integriteta, znanja i struke na tom mjestu, to je i dobro. Međutim, čim te osobe nema, opet se vraćamo nekim lošim iskustvima. Evo, budući da ste i potpredsjednik Naroda i Pravde, iskoristit ću priliku da vas pitam. Evo, načelnici su obilježili nekih svojih prvih 100 dana rada, a toliko dana rada imala i saradnje i trojka u kantonu Sarajevo, bar im je tako rekao premijer Edin Forto. Budući da ste ostali bez jednog člana, kako ste dosadašnjim radom zadovoljni trojke? 100 dana u vremenu pandemije nije isto kao 100 dana u normalnim okolnostima. Ova vlada se zaista potrudila, pogotovo kroz dva resora, to je Ministarstvo zdravstva i Ministarstvo privrede, da vrati nadu građanima kantona Sarajevo da je moguće izboriti se na najbolji mogući način. Nekako dva najaktivnija ministarstva sad za vrijeme. Pa da. Ono što je ova vlada mogla da uradi za nekih 100 dana, ponudila je organizaciju call centara, zatim driving punktova. Sve je to na neki način omogućilo veliki pritisak na zdravstveni sistem koji je u jednom momentu doživio vrhunac. Zatim donešene su mjere, neki djelomični lockdown koji je evo i polučio rezultate, gdje na svim statistikama imamo smanjen broj zaraženih i umrlih. Te mjere su dale očigledno rezultate. Vlada se odlučuje za postepeno popuštanje tih mjera i evo vidjet ćemo do kraja mjeseca
aprila već ćemo imati i neke bolje efekte, pa možda... Možda u maju uđemo bez policijskog sata. Pa eto, vidjet ćemo, ja se iskreno nadam da vrlo je izvjesno i moguće. Kada je u pitanju policijski sat, to je mjera koju je predvidio krizni štab federacije, a ne kantona Sarajevo. Kanton Sarajevo se samo prilagođava toj mjeri. Očekujemo da bi do kraja mjeseca aprila i makar policijski sat se mogao pomjeriti na 11 sati. Spomenuli ste Ministarstvo privrede i Ministarstvo zdravstva. Neke su najave da bi Kanton Sarajevo mogao dobiti još 3 nova ministarstva. Ne znam koja su to 3 nova. Ne znate? Bile su neki prijedlog inicijative da se otvore još neka 3 ministarstva. Uglavnom, zvanično dakle nema još ništa. Nema. Zvanično nemamo. Zvanično nemamo nikakvih zahtjeva za otvaranje novih ministarstava. Administracije svakako dosta. Ma tako, dosta ono što smo imali spajanje, razdvajanje ministarstava, tako da je sasvim dovoljno i ova vlada se opredijelila za manju potrošnju, a ne formiranjem nekih novih ministarstava i preduzeća. Pogotovo u vremenu pandemije. Tako. Kad govorimo o vakcinama, evo vidimo, građani su izašli na ulice, nema ništa u državnoj vlasti, barem ne još uvijek, 4. je mjesec, evo koji nekako prolazi. Šta je sa vladom kantona Sarajevo? Dugo se govorilo o tome da će ići samostalno. Je li to uopšte moguće i dokle su ti pregovori? Vlada kantona Sarajevo je krenula na samom početku u samostalnu nabavku vakcina. Zatim potpisala je nekoliko pisama namjeri prema određenim kompanijama za koje smatra da bi možda mogle nabaviti vakcine. Sve te aktivnosti su u postupku i još uvijek nemamo konkretnih rezultata. Znamo da je nabavka vakcina vezana za više nivoe vlasti zbog kupovine većih količina vakcina. Međutim, one informacije koje je i premijer, čini mi se, prije par dana izjavio da ne može kazati, otkrivati detalje ugovora koji su potpisani sa ruskom, čini mi se, fondacijom. Tako da vrlo brzo očekujemo rezultate tog ugovora. Dok je nešto potpisano, znači ima nečega. Tako, ima i ja se iskreno nadam da će vrlo brzo početi stizati prvi kontingenti komercijalne nabavke. Ono što je do sad dolazilo, to su sve donacije. Hvala svima koji su nam pomogli sa bilo kojim brojem vakcina kako bi mogli imunizirati građane u kantonu Sarajevo. Ali evo, još uvijek se nadamo da će što prije viši nivoi vlasti uspjeti nabaviti vakcine ili ovaj sporazum vlade koji je, evo, još uvijek nije za javnost, onako kako ga je premijer najavio, ali evo, očekujemo i nadamo se da će uspjeti i vlada kantona Sarajevo sama nabaviti vakcine. To ćemo morati ipak možda pitati premijera kantona, budući da on te vodi procese. Spomenuli ste donaciju vakcina, zato smo imali donaciju vakcina iz mnogih zemalja, nekako najviše iz Srbije. Je li usaglašeno i potvrđeno da će se Sarajevo odužiti srbijanskim turistima besplatnim hotelskim smještajem, je li kao neka zahvala za te vakcine koje smo dobili? Mislim da je to lijepa gesta premijera vlade kantona Sarajevo. Ono što je važno kazati je da je vlada kantona Sarajevo izdvojila sredstva u iznosu 2,5 miliona kada je u pitanju nabavka vakcina. Međutim, nije bilo mogućnosti da nabavi i mislim da je zahtjev uputila prema Republici Srbiji da je spremna da kupi vakcine. Međutim, Srbija nije mogla isporučiti komercijalno vakcine, onda se odlučila na tu donaciju. Ali evo, vlada kantona Sarajevo je uzvratila prijateljski prema građanima Srbije, da oni koji su odlučili da turistički posjeti kanton Sarajevo voucherima na neki način da se oduži. Dobro došli su svi kogod dođe. Poruka je kantona Sarajevo, dobro došli u kanton Sarajevo. Tako je, kad se još smiri ova epidemiološka situacija. Hvala vam puno što ste bili gost Sunčanog jutra. Hvala vam na pozivu.